Oficir za integritet Fudbalskog saveza Srbije, gospodin Ivan Petrić. Recite mi, na sastanku ste govorili da je početkom godine organizovana takozvana etička komisija. O čemu se zapravo radi? Pa tako je, u takmičarskoj sezoni 2016-17 formirana etička komisija od strane Fudbalskog saveza Srbije. Osnovna uloga etičke komisije je zaštita integriteta Fudbalskog saveza Srbije, takmičenja i pojedinaca Fudbalskog saveza Srbije, svih članova Fudbalskog saveza Srbije po pitanjima etike i integriteta. Etička komisija je sastavljena od istražnog odeljenja i odeljenja za odlučivanje, ima svoje predsednike i predstavlja jedno telo koje bi trebalo da vodi tu borbu protiv neregularnosti u našim takmičenjima koje su pod okriljem Fudbalskog saveza Srbije. Ono što sam rekao i na sastanku i evo još jednom da ponovim za vaše gledalce je to da želim da kao oficir za integritet Fudbalskog saveza Srbije napravimo zajednički jednu atmosferu gde će ljudi imati informaciju i moći da se obrate etičkoj komisiji u svakom trenutku kada smatraju da treba da prijave bilo kakvi vid neregularnosti ili narušavanja etike ili integriteta, povrede bilo kog pravilnika Fudbalskog saveza Srbije. A ono što znamo je da svi članovi Fudbalskog saveza Srbije treba da se pridržavaju svih njihovih pravila, disciplinskih i etičkih, i na to su obavezni članstvom u organizaciji. Pa evo, iskoristim ovu priliku još jedan put da vas zamolim, kontaktirajte telefone i mail adrese imate na sajtu Fudbalskog saveza Srbije i ono što nas čeka u budućnosti je rad i neki rezultati rada te etičke komisije i oficira za integritet.